Ja sam Azra Rogović-Grubić, stručna savjetnica za međunarodnu saradnju iz Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, koji je jedan od pokrovitelja 6. međunarodnog sajma energetike Energa, koji se tradicionalno održava u Tuzli. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine je jako zainteresirano za uspjeh današnjih diskusija u okviru panela za sistem trgovina emisijama stakleničkih gasova i drugi dio koji će biti u popodnevnom bloku na konferenciji posvećen energetskoj efikasnosti u zgradarstvu. Naime, u Bosni i Hercegovini pod pokroviteljstvom našeg ministarstva se provodi projekat Ekran, putem kojeg se vrši jačanje kapaciteta institucija na svim nivoima kao i industrije sa ciljem razmjene informacija i iskustava sa zemljama članicama Evropske unije, kandidatima i potencijalnim kandidatima. Ova direktiva je naravno jako važna u procesu evropskih integracija i ono što je jako važno znati da je poglavlje 27 koje se bavi okolišem i klimatskim promjenama zapravo predstavlja 30% ukupne pravne stečevine Evropske unije. I evo danas ćemo imati zaista eminentne predavače, kolege iz Hrvatske gdje ćemo čuti o njihovim iskustvima i cilj je zapravo uspostaviti sistem, znači u koji će biti uvezane i institucije i operatori kako bismo uspješno proveli ovu ETS direktivu i relevantne provedbene propise Evropske unije.